Primer dobre prakse je svakako tehnička škola u Staroj Pazovi, koja je pre 4 godine započela sa suštinskim promenama koje se odnose na uvođenje novih obrazovnih profila i unapređenje postojećih sa ciljem da se prilagode potrebama preduzetnika. Kada učenik izađe iz naše škole, trebalo bi da ima razvijenije te veštine, meke veštine. Šta to podrazumeva? Pre svega emocionalnu inteligenciju i socijalnu inteligenciju, a osim toga i neka vrsta motivacije da im je povećana, da mogu da upravljaju vremenom, da budu konkurentniji na tržištu rada, jer danas poslodavci traže baš takvu vrstu pojedinaca koji imaju razvijene te veštine. Savremena nastava i učenje ne mogu se zamisliti bez upotrebe informaciono-komunikacionih tehnologija. Zahvaljujući, mislim, predanom radu, motivisanosti profesora, inicijativi, uspevamo da svakog učenika maksimalno informatički opismenimo. Škola je obezbedila najsavremenije programe za rad tih učenika u svim obrazovnim profilima gdje se koriste informacijo-komunikacije tehnologije. Da bi bilo koja promjena u vaspitno-obrazovnom sistemu u celini bila uspješna, mora biti sagledana kroz tri aspekta. Kroz neku društvenu realnost, kulturno-društvenu uslovljenost, odnosno realnost u kojoj se ta promjena javlja, zatim kroz aspekt školskog liderstva ili generalno obrazovnog liderstva i treći je naravno aspekt donošenja određenih odluka na nekim višim nivoima koji podrazumeva određena sistemska rešenja. Ključ za sprovođenje efikasnijih promjena u obrazovnom sistemu naše zemlje predstavlja pedagoška kultura vaspitno-obrazovnih institucija, kažu stručnjaci, i dodaju da je direktor kreator obrazovne politike jedne škole ili vrtića, pa samim tim kao lider lidera utiče na uslove za razvoj pedagoške kulture.